akcije poput bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije se planiraju mjesecima i godinama unaprijed. Moje lično iskustvo je bilo da sam 1996. godine u Bijeloj kući saznao da su njihovi planovi takvi. Da, završen je rat u Bosni i Hercegovini, odlično je, završili ste Dayton, ali naredna je Kosovo i Metohija. Bilo je samo pitanje kada, kojim povodom, šta će se desiti da se ta zakuktala mašina konačno pusti u pogon. From what I personally saw, I do not hesitate to describe the event as a massacre, obviously a crime very much against humanity. The world must condemn, in the strongest possible terms, this atrocity. Početkom januara su počeli intenzivni teroristički napadi na celoj teritoriji Kosova. Račak se nalazi u jednoj udolini. Između puta Štimlje-Prizren tu je postojala jedna porodica teroristička koja se prezivala Mujota. I oni su bili odgovorni za niz terorističkih napada na policajce, na civile i štab u Prištini je odlučio da se izvede antiteroristička akcija da bi se došlo do tih terorista za koja smo imali saznanja da se nalaze u Račku. Vi imate da je takozvana UČK bila na listi terorističkih organizacija State Departmenta i mi se onda legalno borimo našim snagama bezbjednosti protiv UČK tokom 1997. i 1998. godine. Ali onda dolazi Richard Holbrooke, mijenja se američka pozicija, oni dolaze na listu oslobodilačkih organizacija. I sve je to bila priprema. Račak je samo bio taj kap soli na ono što je odluka bila Amerike da uradi u to doba. Mi smo akciju pripremali nekoliko dana, što podrazumeva izviđanje terena, izviđače koji su snimali, dokumentovali sve i akcija je na kraju bila pripremljena i naravno najavljena je OEBS-u. Kosovska verifikaciona misija OEBS-a osnovana je 25. oktobra 1998. sa ciljem da se na licu mesta uveri u akcije sukobljenih strana na teritoriji Kosova i Metohije i njihovo poštovanje odredbi rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Misiju je predvodio američki diplomata William Walker. Znate, mi smo čuvali tog Williama Walkera kao zjenicu. Nijedna naša vojna ili policijska operacija nije mogla da se desi, a da unapred ne javimo njima, a Walker i njegove ekipe odmah jave UČK-u i njihovim činovnicima. William Walker je inače poznat svuda u svijetu, bio kao provokator. I od tog trenutka, kada je počela ta misija, bila je stroga instrukcija svim našim organima bezbjednosti da vode računa da se ne desi slučajno nešto što će biti provokacija. Teren na kome se nalazi Račak je bio dosta nepristupačan. Mi smo znali i videli smo da su oni iskopali rovove, zemunice, da su čitavo selo opasali, da su iselili sve civile iz sela. Mi smo u tu akciju krenuli ranije. Znači, krenuli smo u toku noći da bismo jednostavno izbegli vidljivost, da nas ne vide kako dolazimo, jer pitanje je kako bi se onda završila. Mi smo u toku noći uspjeli da zauzmemo te njihove rovove i u ranim jutarnjim časovima, kada je svanulo, počela je borba. Naravno, znali smo i gde im se štab nalazi, nalazio se u školi, oni su spavali, nisu očekivali da ćemo mi tog dana izvesti akciju. Međutim, to je tako u antiterorističkim akcijama. Faktor iznenađenja je osnovna stvar. Mi smo to uspeli. Januara bila sam dežurna i dobila sam obaveštenje od strane dežurne službe policijske stanice Priština da se u selu Račak desio sukob između
srpske policije i terorista. Toga dana, 15. ušli smo u selo Račak i prvo što smo pronašli na licu mesta, to je bila velika količina oružja. Natovarili smo kamion pun sa oružjem. Policija mi je predložila da krenemo duž brda, da idemo dalje, da vidimo šta možemo od dokaza na licu mesta da pronađemo. Krenuli smo pešaka, na nas je otvorena velika vatra, pucalo su iz svih strana i predloženo mi je da se vratimo zato što je rizično da dalje idemo, zato što teroristi su svih okolnih brda otvorili vatru na nas. Mi smo ostavili jedinicu od 100 ljudi koja je trebala da obezbedi to mesto, međutim u toku noći je neko naredio da se ta jedinica izvuče. Ni dan danas nemam odgovor na to pitanje ko je izvukao jedinicu koja je obezbeđivala lice mesta i Voker je u jutarnjim časovima bez opaljenog metka sa ljudima iz njihove takozvane oslobodilačke vojske ušao i oni su morali da namontiraju događaj. 16. januara šef misije OEBS-a u pokrajini William Walker antiterorističku akciju srpskih snaga predstavlja kao masakr 45 civila albanske nacionalnosti, staraca, žena i dece. On arrival, I was guided by some villagers to a site above the village where I saw, much to my shock, to my horror, the bodies of over 20 men who had obviously been executed where they lay. Toga dana kada je ušla verifikacijna komisija, digla se velika frka, što bi rekli, svuda. Čak su i neke naše starešine mislile da je tu izvršen masakr. Ja sam naravno tvrdio da nije i insistirao sam da mi tu akciju ponovimo da bismo došli do tela. Jer nama su tela bila bitna zbog patologa koji će i forenzičara koji će da izvrše uviđaj. I mi smo tu akciju ponovili sutradan. Na moje insistiranje uspjeli smo da dođemo do tela. Tek smo 18. januara ušli u selo Račak i u centru sela, gde je bila džamija, pronašli smo u samoj džamiji 40 leševa. Vizualan pregled je izvršen od strane sudskog veštaka profesora Dobričanina i vizualnim pregledom utvrdio je i odmah rekao glasno u prisustvu svih koji su bili tu na licu mesta da tragova bilo kakvog masakra nema. Ne možete vi da napravite masakre ako ceo dan vodite borbu, a nema civila sem naoružanih ljudi koji su bili u školi. Svako od njih je imao na kraju krajeva barutne čestice na rukama, znači da je učestvovao u borbi. Sva iskustva ratovanja na ovim našim prostorima od 1991. godine pa na ovamo pokazuju da zločine koji su pravljeni u ime Srba i srpstva su pravile paravojne organizacije. Znate, naši oficiri su školovani, časni i pošteni ljudi. Ja potičem iz te jedne porodice. Čak su oni manipulisali da su u pitanju 45 civila, a mi smo u džamiji pronašli 40. Pa se postavlja pitanje od tih 5, da li su to bili američki generali ili vojnici koji su učestvovali u obuci i učestvovali u toj akciji, pa su hteli da ih prikriju. Srpski tim patologa započeo je obdukciju posmrtnih ostataka poginulih 19. januara 1999. uz prisustvo dvojice beloruskih stručnjaka i 2 predstavnika misije OEBS-a. Finski tim medicinskih veštaka, koji je predvodila Helena Ranta, priključio se obdukciji 22. januara. Složili su se timski da je smrt kod svih tih tela nad kojim je izvršena obdukcija nastupila od povreda nanetih iz ručnog vatrenog oružja i da je pucano iz daljine. Nijedan dokaz nije ukazivao da su pucali iz blizine, niti je bilo šta pronađeno koje je ukazivalo da se desio masakar, kako je Walker lažno predstavio. Uprkos zajedničkom zaključku, finski tim je odbio da potpiše obdukcioni izveštaj na licu mesta uz obećanje da će to učiniti kasnije. Finski stomatolog-forenzičar Helena Ranta predstavila je rezultate na konferenciji za medije u Prištini uoči bombardovanja 17. marta 1999. i ocenila da se u Račku desio zločin protiv čovečnosti. Kasnije je priznala da je to učinila pod pritiskom Williama Walkera. Naravno da Amerikanci nikada neće priznati da su oni namestili tu akciju, međutim
Walker je imao zadatak da napravi okidač za bombardovanje. Te dokaze koje smo pronašli na licu mesta je ukazivalo da su to u Račku bili teroristi. Dokazano je da nisu bili nedužni seljani kako su bili predstavljeni, nego da su pripadnici terorističke bande. Oni su jednostavno dovukli neke druge leševe sa strane, ne znam odakle, ili su uspjeli da skinu, na jednom broju ljudi, uspjeli su da skinu uniforme da bi ti ljudi ostali u civilnom modelu. Kao što sam rekao, nosili su ispod uniforme, tako da su rupe od metaka faktički ostale. Međutim, vidjeli smo te snimke, to je jedan kanal u kome mrtav čovjek leži, a desna ruka mu je podignuta ili mu stoji kapa na glavi, što je nemoguće da se desi u realnoj situaciji. Ono što je istina nepobitno i dokazano, slučaj Račak je potpuno drugačiji od onoga kako je predstavljen. Sudski postupak, čak i pred Međunarodnim sudom u Hagu, je pokazao da to nije istina i da je namještaljka. Mislim da mi možemo da budemo mirni. 20 godina je prošlo, mi smo odradili svoj dio posla i nismo se nigdje ogriješili. Uprkos dokazima jugoslovenske strane da u Račku nije izvršen masakr, način na koji je William Walker taj događaj predstavio svetu, Kosovu je utro put ka samoproglašenoj nezavisnosti, a Srbiji ka bombardovanju.